Još jedna otpremnina koju državni poslanici dobijaju prilikom odlaska u penziju digla je veliku prašinu. Jakov Galić, poslanik Socijalističke partije u parlamentu Bosne i Hercegovine, 4 dana nakon što je penzionisan, vraćen je na posao. Nastavio je poslanički mandat, a prethodno je za odlazak u penziju dobio otpremninu od skoro 30.000 maraka. Sve se desilo po sili zakona, kaže Galić, te poručuje da ga niko ništa nije ni pitao. Meni je naprosto došlo iz sekretarijata parlamentarne skupštine da sam ispunio taj cenzus, bonus od 65 godina i da imam 40 godina radnog staža. I onda sam dobio tu otpremninu koja je srazmjerna primanjima poslanika u parlamentarnoj skupštini BiH. Ja ne vidim tu šta je tu moja greška, šta sam ja mogao i trebao da uradim. Mnogi su mišljenja da ono što su mogli i trebali da urade je da promijene zakon u parlamentu BiH te prestanu sa praksom koja izaziva revolt. Nekoliko puta je propao pokušaj da se otpremnine ograniče na maksimalnih 10.000 maraka, pa je jasno da Galić nije posljednji koji će se nakon penzionisanja i uzete otpremnine vratiti na posao. Nije ni prvi, prije njega isto su učinili brojni poslanici, delegati te mnogi drugi funkcioneri u državi. Pa naravno da nije moralno i problem jest u ovoj državi što naši političari prije svega gledaju svoje beneficije i gledaju ono što njima donosi dobro, pri tome obaveze i dužnosti zbog kojih su postavljeni na funkcije na kojima se nalaze ne obavljaju, jer u državi u kojoj još uvijek nemamo vakcina, niti vidimo naznake da bi se uskoro moglo nabaviti vakcine, najviši državni predstavnici uzimaju novac za nešto što im možda po zakonu pripada. Građani također poručuju da beneficije treba ukinuti, zakone izmijeniti, te smanjiti plate i ukinuti privilegije u državnim institucijama. Ja od penzije živim 382 marke, a oni pod nekolike hiljade. I hajde ti sad uporedi to, to je katastrofa što oni rade i uzmaju. Ne, to je nemoguće. Ali šta ćemo, kako je tako? Mi ništa promijeniti ne možemo. Nije sigurno u redu, ali eto, tako je to kod nas. Plata državnog poslanika je između 4.000 i 5.000 maraka, te uz to u državnom parlamentu uživaju i brojne druge privilegije i mogućnosti. Uprkos brojnim pritiscima nevladinog sektora te apelima građana da su primanja funkcionera i nekoliko puta veća od prosječnih u državi, nikada nije bilo saglasnosti da se bilo šta promijeni. Đurđijana Vujović, Newsmax Adria, Sarajevo.